Budžet grada Bijeljina i za 2018. godinu nije razvojni, nego potrošački, kao i godinama unazad, istaknuto je iz Gradskog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata Bijeljina pred održavanje 13. sjednice gradskog parlamenta, na čijem će se dnevnom redu naći nacrt budžeta grada. Predsjednik Gradskog odbora i odbornik u Gradskom parlamentu Nedeljko Ćorić kaže da nisu zadovoljni raspodjelom sredstava, te da će pokušati da na pojedine stavke utiču amandmanima. Budžet grada prepisan, kao što se prepisuje već zadnjih nekoliko godina, da u budžetu grada nema nekih novih razvojnih projekata i da nema neke nade za novim radnim mjestima i za poboljšanjem života svih kategorija društva koje žive u ovom gradu. Budžet grada Bijeljine je, možemo da kažemo, čisto potrošački budžet koji se priprema za jednu ozbiljnu predizbornu kampanju za sljedeću godinu. Vaso Arsenović osvrnuo se na tri podatka iz rebalansa ovogodišnjeg budžeta koji, kako kaže, ukazuju na probleme u funkcionisanju gradske uprave. Frapantan podatak jeste da je zbog nedomaćinskog upravljanja gradskom imovinom u budžetu predviđeno rebalansom 800.000 maraka za izmirenje obaveza prema licima koja su tužila i dobila spor protiv grada Bijeljina. Prije pola godine je donesena odluka da se grad zaduži sa 4 miliona maraka. Od toga je decidno rečeno da 2 miliona maraka će se iskoristiti za projekat nastavka izgradnje kanalizacije u Bijeljini. Ako pogledate danas stavku rebalansu, samo su izdaci 400.000 maraka od ta 2 miliona. Vrhunac jeste suficit u budžetu koji se meri sa 5,7 miliona maraka. Ako danas odemo i pogledamo izvod na računu gradske uprave, vidjet ćemo da tih 5,7 miliona maraka nema. Zamjerke su imali i na kreditna zaduženja. Grad Bijeljina će u 2017. godini biti zadužen u iznosu od 13 miliona konvertibilnih maraka zajedno sa kamatama. Podsjetit ću da je grad Bijeljina u prvom tromjesečju uzeo kredit od 4 miliona i 600, gdje to dođe sa kamata negdje oko 6,5 miliona, a od sutra na sljedećoj skupštini će biti izglasan kredit od 5 miliona konvertibilnih maraka koji će sa kamatom od 1,5 miliona iznositi dodatnih 6,5. Iz gradskog odbora SNSD-a Bijeljina predložili su određena konkretna rješenja koja su, kažu, u interesu svih građana.